Ne tretirajte svog muškarca kao smeće. Na planeti Zemlji ima 7,8 milijardi ljudi, izvješće pokazuje, žene jednako 5,6 milijardi, muškarci jednako 2,2 milijarde, stoga su savjetovali ženama da budu oprezne u iskazivanju stavova prema bilo kojem muškarcu jer od 2,2 milijarde muškaraca, 1 milijarda je već u braku, 130 milijuna je u zatvoru. 70 milijuna je mentalno bolesno, to znači da imamo samo oko 1 milijardu muškaraca dostupnih za brak, a od 1 milijarde, 50% je bez posla, 3% su homoseksualci, 5% su katolički svećenici, 10% su vaši rođaci, 35% je starije od 66 godina, dakle, dame, udane i neudane, morate ponovno razmisliti prije nego što bilo kojeg muškarca tretirate kao smeće. Za detalje posjetite UN-ovo demografsko izvješće.